U Mladenovcu je organizovana još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. U centru grada, u transfuziološkom autobusu, krv je dalo više od 100 građana Mladenovca. Ova akcija traje 2 dana. Prvog dana smo bili 18. u Seltresu, Institutu za rehabilitaciju, i tada je došlo 24 dobrovoljnih davaoca krvi, 20 je dalo, 4 je odbijeno iz zdravstvenih razloga. Danas smo u holu opštine, odnosno u transfuziju mobilu ispred gradske opštine Mladenovac, i možemo da kažemo da na ovako vrelom i vlažnom danu došlo je do 15 časova 100 dobrovoljnih davaoca krvi, otprilike dalo je oko 80 i nešto, par njih je odbijeno iz zdravstvenih razloga. Mi ćemo u 16 sati tačno znati koji je broj došao i koliko je njih odbijeno. Mladenovčani, naši dobrovoljni davaoci krvi, ovoga puta pokazali su veliku humanost i jedinstvo, došli su da daju najdragoceniju tečnost, onu koju ne možemo da platimo, ali je vrlo potrebna, jer već se u Institutu za transfuziju krvi najavljuju nestašice, obzirom da dolazi letnji period i da su potrebe za ovom dragocenom tečnosti velike. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi zakazana je za 1. avgust, kada će od 10 do 16 časova u centru grada biti parkiran transfuziološki autobus.